Tesugno, ja mislim Tesugno tu uspjeh. Kojim rezultatom je zadovoljno? Pa 1-0. Pa mislim da će biti dosta tvrda utakmica, neizvjesna. Blagu prednost zajem Sarajevu kao domaćinu, ali najrealnije će biti, mislim da trebalo biti neriješeno. Evo derbi večeras, kakva su očekivanja? Očekivanja, lagana tri voda. Nema tu šta se puno pričat. Zadnji kiks je bio protiv Leotara. Sad ćemo na malom sarajevskom klubu vratiti te bodove i to je to. Svaka utakmica željezničara Sarajeva je derbi. Znači derbi države Bosne i Hercegovine. Nadam se da će biti korektno poštena utakmica i da onaj, pošto su i jedni i drugi van forme, mislim da to će biti nerješeno 0-0-1-1, nadam se da će biti, a ako bude neko bolje da pobjede. Znate kako ti derbi, ovo je 143. jel, ovo je po redu. Nikad se ne zna na derbiju ko će pobjede. Nije bitno ni na te veliko gdje se stoji, ni kakva je trenutna forma, to je znači u pitanju je samo jedna akcija, jedan moment, jedan od igrača da se istekne, a najvažnije je da taj derbi potekne kako treba i uvijek da pobjedi onaj koji je najbolji i da bude spektakl, da bude spektakl ovaj, kako jeste ovaj, i da bude to najbolja utakmica, najbolji derbi u Bosni i Hercegovini.